Uoči Dana Republike u Banja Luci je zasjedao Senat Srpske, kojem je predsjedavala predsjednica Željka Cvijanović. Podržan je trogodišnji program vladinih reformi. Zaključeno je da treba povećati konkurentnost i produktivnost privrede, održati kvalitetan zdravstveni sistem, uspostaviti efikasniji javni sektor i sprovesti reformu obrazovanja. Senatori su dali punu podršku institucijama Srpske. Ocjenjeno je da je formiranjem Savjeta ministara afirmisan sistem dogovaranja u BiH, koji bi trebalo da da rezultate u sprovođenju programa ekonomskih reformi. Od svih nas se traži maksimum napora u očuvanju Republike Srpske, koga nema i neće biti bez većeg stepena jedinstva i saglasnosti svih institucija. Uz to dali smo podršku reformama koje očekuje i međunarodna zajednica, a posebno naša javnost. Senator Rajko Kuzmanović napredak Srpske vidi u povećanju konkurentnosti i produktivnosti privrede, jačanju evropskih integracija, regionalne i međunarodne saradnje. Ističe da snažan obrazovni sistem mora biti jedan od prioriteta svih institucija. Obrazovni sistem je došao u jednu fazu kada više Bolonjska deklaracija i ostalo naravno u visokom obrazovanju ne daje željene rezultate. Napredak vide u digitalizaciji, ali i u reformi obrazovanja. Snažne institucije, snažna Republika Srpska, to je prosto neminovno. Stručan, kvalitetan kadar, to je jako bitno za jačanje institucija i time i Republike Srpske. Govoreći o demografskoj slici, Pašalić kaže da Srpska više ne može računati na kvantitet i da se kao i brojne zemlje u svijetu mora okrenuti kvalitetu ljudskih resursa. Sjednici su prisustvovali predsjednik parlamenta Nedeljko Čubrilović i premijer Radovan Višković.